Na početku 25. sednice opštinskog veća gradske opštine Obrenovac, predsednik opštine Miroslav Čučković obavestio je članove veća da je opštinsko rukovodstvo uputilo pismo premijeru Ivici Dačiću, u kom je premijer upoznat sa ponašanjem stečajnog upravnika preduzeća AD Posavina Đorđa Zečevića. Naime, među objektima čiju prodaju je oglasio stečajni upravnik preduzeća Posavina je i nekoliko objekata koji su u vlasništvu Republike Srbije, a čiji je korisnik gradska opština Obrenovac. Borba za pravdu što se tiče prodaje imovine Posavine se nastavlja. Mi smo dobili zvaničan dopis katastra u Obrenovcu da se gro objekata koji su oglašeni na prodaju nalazi na teritoriji naše gradske opštine i da smo mi upisani kao korisnici tog prostora, da je vlasništvo Republike Srbije, tako da svi objekti koji su na najekskluzivnim lokacijama, počevši od Alfa banke na trgu, od Univerzal banke na trgu, pa do najudeljenijih prodavnica. Ja apelujem na sve građane koji su nas zvali u prethodnih dva dana da i dalje nastave da donose svoje saznanje u gradsku opštinu Obrenovac, da sve službenike i bivše službenike opštinskih struktura pozovem da se obrate gradskoj opštini Obrenovac kako bismo zajednički došli do najvalidnije moguće dokumentacije kako bismo spasili našu imovinu od prodaje. Na osnovu oglasa o prodaji objekata koje je oglasio stečajni upravnik preduzeća AD Posavina, javno prvobranilaštvo opštine Obrenovac po hitnom postupku obratilo se Republičkom javnom prvobranilaštvu sa zahtevom da se prodaja obustavi. U ovom zahtevu je navedeno da je među objektima čija prodaja je oglašena 9 u vlasništvu Republike Srbije, odnosno korisnih istih je gradska opština Obrenovac. Na osnovu, ponavljam, katastarskog stanja i uvida u listove nepokretnosti utvrđeno je da određene nepokretnosti su sporne i da se kao titular pojavio Republika Srbija, a korisnik gradska opština Obrenovac, a ne akcionarsko društvo Posavina, a napominjem, u ovoj situaciji ona je predmet prodaje. Također danas smo iz opštine, pored toga što smo se obratili, znači Republičkom pravobranilaštvu, pokrenuli inicijativu samo odboru poverioca koja donosi odluku o prodaji zajedno sa stečajnim upravnikom i tražili od njih da prodaju predmetnog privrednog subjekta obustave. Na 25. sednici opštinskog veća gradske opštine Obrenovac našao se i predlog plana rušenja bespravnih objekata u Vlaškoj bašti. Članovi veća su usvojili i predlog o izmeni službene uniforme komunalnih i građevinskih inspektora zaposlenih u opštini. Društvenim, nevladinim i verskim organizacijama odobrena su sredstva opredeljena po konkursu za finansiranje projekata nevladinih organizacija u 2012. godini. Na 25. sednici opštinskog veća odobrena su sredstva fudbalskom klubu Radnički u iznosu od 1 000 000 dinara za pokriće dela troškova, kao i Sportskom savezu Obrenovca za nabavku opreme za sve sportske klubove sa teritorije opštine. Po predlogu Komisije za socijalna pitanja iz budžeta opštine, 22 osobe dobiće jednokratnu pomoć u iznosu od po 5 000 dinara.